Pa, upravo tako, ja čak što više mogu da kažem, samo inicijativno sam radio i neku analizu u samoj zgradi gdje živim i gdje sam upravnik. Skoro 50% stanova, skoro 50% stanara je, da kažem, iz kategorije lica koje u ovom trenutku imaju, da kažem, obavezu da sede kod kuće i jednostavno neke najosnovnije svoje potrebe ne mogu da regulišu. Upravo iz tog razloga smo u samoj zgradi postoji jedno telo koje funkcioniše po principu da na svakom spratu, pošto smo mi zgrada sa 10 spratova, kao što sam rekao, sa svakog sprata postoji jedan predstavnik u jednom telu koje na nivou zgrade funkcioniše i na neki način su ta lica sad i zadužena da se nađu u pomoć tim komšijama u smislu nabavke nekih osnovnih sredstava, izbacivanja džubreta, kupovina lekova, plaćanje određenih računa koje ta lica trenutno ne mogu da izvrše.